Predsjednik Rusije Vladimir Putin nadgledao je puštanje u rad novih ruskih ratnih brodova i obećao je da će dodatno ojačati mornaricu svoje zemlje, prenosi Sky News. Ubrza ćemo i povećati obim izgradnje brodova. Opremit ćemo ih najsavremenijim naoružanjem i sprovesti operativnu i borbenu obuku, koristeći iskustvo stečeno tokom specijalne vojne operacije, rekao je Putin, govoreći o ratu Rusije u Ukrajini. Među ruskim ratnim brodovima su korveta, minolovac i nuklearna podmornica Generalissimus Suvorov. Ona je ta koja će obezbediti da Rusija ostane bezbedna u narednih nekoliko decenija, rekao je Putin. Osim Suvorova, tokom ceremonije u more je puštena još jedna podmornica istog tipa, car Aleksandar III. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.